Predsjednik Skupštine grada Istočno Sarajevo Miroslav Lučić istakao je da je poseban interes sarajevskih Srba, ali i Srba u Republici Srpskoj, da kroz film Republika Srpska borba za slobodu dokažu da nisu agresori i da je u prijeratnom Sarajevu živjelo 200.000 Srba. I da mi nismo neki došljaci koji su okupirali ovdje neke teritorije BiH, nego Srbi koji su branili isključivo svoje porodice, svoje domove. Iz tog razloga smo uspjeli, odnosno stvorili Republiku Srpsku. Naravno da sarajevski Srbi nisu jedini koji su u tome učestvovali, nego Srbi i u Krajini, i u Hercegovini, i u Semberi, i u Birču. I svi zajedno smo zapravo uspjeli. I to jedinstvo vjerojatno će odlučiti o tome koliko će i da li će Republika Srpska opstati. U stvaranju filma učestvovaće i opština Istočna Iliđa. Iz rukovodstva ove lokalne zajednice ističu da su sarajevski Srbi sa prostora Iliđe za stvaranje Srpske dali svoje živote kao i dijelove teritorije koje su junački branili od 1992. do 1995. godine. Ako smo rat vojnički dobili, onda smo ga medijski izgubili. I danas je prilika da jednom zauvijek skinemo tu etiketu sa sebe, da činjenično pokažemo i kažemo kako i na koji način je došlo do stvaranja Republike Srpske, koje su to odluke donešene, ko su odgovorni ljudi, ko su ti vizionari koji su prepoznali i na koji način su zaštitili srpski narod u Bosni i Hercegovini. Producent i režiser Boris Malagurski kaže da ovim filmom želi pokazati svjetskoj javnosti jednu veliku neispričanu priču o tome šta se to zaista dešavalo u Sarajevu. Na koji način se to što se tada dešavalo odražava i na život danas, i mislim da je to važno da se predstavi svjetskoj javnosti, ne samo da bi se o tome pričalo, već nadam se jednog dana da bi se zacelile te rane koje su otvorene, i nadam se da će jednog dana da se zatvore i da će na pepelima nečeg starog da se izgradi nešto novo i bolje. Malagurski je istakao da rad na filmu počinje odmah, počevši od istraživačkog dijela i pisanja scenarija, nakon toga i snimanja koje se očekuje u toku sljedeće godine.